Autorice koje crtaju i pišu stripove na svjetskoj i hrvatskoj sceni još su uvijek relativno rijetka, nova i stoga zanimljiva pojava. To i sam strip čini zanimljivijim, jer se u njemu pojavljuje svjež, nepotrošen kut promatranja svijeta. Iako u Hrvatskoj djeluje niz autorica koje se uspješno bave stripom, jasnu sliku o obimu i kvaliteti njihovog stvaralaštva donijela je antologija objavljena 2010. što je nakon temeljitog istraživačkog rada uredila Irena Jukić-Pranjić. Primijetila sam da jako puno ljudi ne zna da na području Hrvatske i cijele regije postoji jako puno strip autorica. Čak i oni koji su znali su vrlo površno i donosili su nekakve krive zaključke. Već na prvo listanje antologija pokazuje da autorice zastupaju sve stripovske žanrove. Prije nego što je ta knjiga izašla, postojala nekakva predrasuda o tom ženskom pismu koje bi recimo bilo nekakvo plačljivo, romantično, preemotivno. Ova knjiga je pokazala da su žene jednako kao i muškarci raznoliki, da svako ima svoj senzibilitet, svoj rukopis, svoj svjetonazor, da imaju jednaki spektar emocija i karaktera. Znači da se ta nekakva premisa o tipičnom ženskom ne može održati, iako sam ja koristila u naslovu upravo zato da se od te predrasude krene. Irena Jukić-Pranjić i sama je autorica stripova. Crta od najranijeg djetinjstva, a 1997. tijekom studija na Likovnoj akademiji počinje objavljivati niz kratkih autorskih stripova u brojnim časopisima i u fanzinskim albumima nazvanima Protuotrov. Na 4. godini faksa sam se zainteresirala za to da počnem ponovno raditi strip. Činilo mi se u njemu da je preslabo iskorišten potencijal koji strip sam po sebi ima kao spoj slike i teksta. I ono što me zanimalo u tom trenutku najviše je to da taj odnos istražim, da znači probam eksperimentirati i sa slikom i sa tekstom, pronaći nekakve nove komunikacijske modele. Niz razigranih istraživanja kretao se od pisama crtanih u formi stripa, konstantnog mijenjanja stilova, do strip mobila i stripova nastalih od skenirane hrane. U Ireninim stripovima mi se posebno svidjelo što je stalno vodila neke nove likove, različite teme, a crtež je bio dosta slobodan i lepršav. Znači nisu bili opterećeni nekim komercijalnim diktatima uredništva i tako. Radi se o čistom autorskom stripu koji nije dosadan, zanimljiv je i svjež. Irena nije zazirala ni od klasičnog stripa. Za dječji časopis Radost stvorila je serijal Željko znati Željko, a za prvi izbor crtala je kratke stripove prema stihovima Jadranke Čunčić-Bandov. Uz strip paralelno se bavi ilustracijom, dok se u posljednje vrijeme sve više okreće animiranom filmu. Imam nevjerojatnu sreću da živim u zemlji u kojoj se njeguje baš taj autorski animirani film, što mi odgovara zato što sam se dosta bavila i autorskim stripovima, tako da se to logično nadovezalo jedno na drugo. Njen rad obilježava i čest angažman u promociji stripa. Mislim da je u tih posljednjih 5 godina toliko doprinela sceni, naročito ženskoj, u kontekstu ženskog stripa na Balkanu i uopšte hrvatskog stripa u Hrvatskoj. To je sve zajedno više doprinela nego hrpa masovno ljudi koji ja znam sve zajedno kombinirano. Upravo Nina Bunjevac jedna je od najfascinantnijih autorica u stripu, koja je u Hrvatskoj 2014. objavila Zemljotaca, album što je od domaće i od svjetske kritike proglašen remek djelom. Iako živi van granica, podrijetlom i sudjelovanjem na sceni izuzetno je vezana za ove krajeve i njen je utjecaj na domaću scenu vrlo snažan. Osječka strip crtačica Helena Janečić također je dio života provela u Americi, a povratkom sve više osvaja hrvatsku strip scenu. I ona smatra da je povezivanje autorica dobar potez. Antologija ženskog stripa na Balkanu je bitna zato što ukazuje na postojanje stripa autorica, na njihov rad. To je bitno naravno zato što biti njihovo bogato stvaralaštvo i rad je nepoznat široj javnosti. Također i same autorice nisu znale jedne za drugu
Ja nisam znala recimo za većinu autorica. U svojem prvom albumu Horny Dyke na rubu konvencije, kroz rukopis koji je izvještila u dugogodišnjem slikarskom stažu, Helena duhovito parafrazira američki herojski strip. U posljednje vrijeme posvećena je impresivnim strip dnevnicima. Kronologija autorstva žena u našem stripu počinje vrlo rano, ali sve do pred kraj 20. stoljeća ne teče kontinuirano. U Zagrebu se stripom kraće forme bavila jedna došljahnja iz carske Rusije, emigrantica nakon Prvog svjetskog rata, Ana Ljubov. Ana Ljubov je za Koprive 30. godina ostvarila niz strip šala s nadnaslovom Naš film. Ona nije imala baš neki stalan lik koji bi bio dominantan, nego je upravo proizvodila kratke šale u nekoliko slika. Tek 70. godina na strip sceni pojavila se iduća autorica, Ljubica Heidler, koja je kroz dugo razdoblje objavljivala duhovite karikaturalne gegove u brojnim tiskovinama. 80. godina Helena Klakočar-Vukšić i Magda Dulčić-Todorovski obogaćuju scenu objavljujući kratke autorske stripove i svojim pristupom bitno utječu na stil kasnijih autorica. Sve vizualne stvari su na mene više utjecale nego i plakati, i knjige, i filmovi, i sve živo. Slikarstvo naročito, i više nego sam strip. Od 90-ih nadalje jedna od najproduktivnijih strip crtačica je Ivana Guljašević-Kuman. Ja sam se više bavila recimo intro stripovima. Ja sam krenula sa tom curicom koja je poslije napravljen od toga film. Mislim, ja sam napravila taj film kao nekim čudom toj curici koji su narasle grudi. Ja sam se na kraju prebacila uglavnom na dječji strip i na dječju animaciju, na dječje crtane filmove, na dječje knjige, na dječje slikovnice, na dječje ilustracije. U novijem razdoblju sve više autorica. Branka Hollingsworth i Sanja Pribić od 90-ih crtaju za dječje listove. Zrinka Ostović u stripove za djecu gotovo jedina objavljuje i u ženskim časopisima, dok su Ivana Armanini i Dunja Janković najviše orijentirane na underground strip. Od kad sam krenula crtati, na neki način sam uvijek pokušavala pričati priču kroz crtež. Čak i prije nego što sam uopće znala šta je to strip i koja je to konkretno forma, kakav je to medij, uvijek sam imala tu naraciju prisutnu u svom crtežu. A to znam zato što je moj dida skupljao sve moje radove kad sam prvi put uzela olovku u ruke do srednje škole, tako da sam mogla vidjeti taj razvoj konkretni. Naročito plodan opus stvorila je u posljednjih nekoliko godina Sonja Gašperov, koja se nizom od 5 albuma o vučinama već sada afirmirala kao najosebujnija predstavnica francusko-belgijskog stila u našim krajevima. Najmlađe autorice s objavljenim strip albumima u nas su Ivana Pipal i Sara Divjak. Obje zrelošću svog stila daju naslutiti da od njih možemo očekivati još veća ostvarenja. Mislim da strip daje neki način na koji mogu razviti priču, da to bude intuitivno i da u biti ja ne znam što će se desiti na kraju, a strip nekako sam svojom fluidnošću to razvije. Tako da mi je strip služio kao produbljivanje crteža na neki način i kao dublji ulazak u dulje bavljanje sa nekim crtežom i nečim što već želim prenesti. Ivana Pipal 2014. objavila je dirljivu grafičku novelu sačinjenu od obiteljskih uspomena, crteža i kolaža, kojima oživljava svoju tetu Mandu, ženu čiji posve običan život reflektira i epohu koju je proživjela. Priču o teti Mandi sam razvila na temelju fotografije jedne žene koju sam našla u jednoj staroj garaži. I nakon što sam saznala tko je ta žena na slici, fasciniralo me koliko jedna fotografija može sadržati priča oko sebe i u stvari ta osoba je danas još uvijek živa samo putem te jedne fotografije. Kasnije sam našla još fotografija, ali to je neki razlog zašto sam razvila tu priču. Zanimljivo je da u Hrvatskoj postoji mnogo popularnih strip serijala u kojima su glavni likovi ženski. Najpoznatiji od njih su Jasna i Nina Ivice Bednjanca, zatim Zlatka Krešimira Zimonića, Borovnica Darka Macana i Super D Dubravka Matakovića.
U svim ovim serijalima u centru pozornosti su inteligentni, duhoviti i produhovljeni likovi čija je osobnost razlog da budu središnji likovi svojih strip serijala. I upravo po tome se razlikuje hrvatski strip od onog svjetskog mainstream stripa u kojem su ženski likovi ne samo sporedni, nego su zapravo i statisti koji imaju nekakvu ukrasnu ulogu. Vidi se da se u hrvatskom stripu računalo na žensko čitateljstvo i to je možda jedan od razloga zašto u Hrvatskoj postoji mnogo autorica stripa, jer su već od samog djetinjstva osjećale su se u svijetu stripa dobro došlo. No, strip kritičar Bojan Krištofić istinskim junakinjama domaćeg stripa proglašava same autorice, nazivajući ih heroinama čija je super moć njihov talent. Dodat ćemo da je i njihov predani rad razlog zbog kojeg su tako uspješne u stripu, kako bismo se u potpunosti mogli složiti s njegovim mišljenjem.